Prezentirani planovi vlasti i nevladinog sektora na zaštiti djece školskog uzrasta od nasilja i drugih zloupotreba interneta. Uz prisustvo delegacije vlade Tuzlanskog kantona u Srebreniku obilježen dan općine. U okviru projekta vrijednog 1 000 000 konvertibilnih maraka u Živinicama uskoro navodnjavanje poljoprivrednih površina. Dijalizirani i transplantirani pacijenti u federaciji još jednom zatražili donošenje izmjena zakona o transplantaciji organa. Prigodnim vjerskim programima u džamijama širom muftijstva Tuzlanskog večeras će biti obilježena noć Lejletul Kadr. Udruženje Akustikum obilježilo u Tuzli Svjetski dan muzike. Sutra, drugog dana ljeta, promjenjivo vrijeme. Kurkumin, prirodni čuvar vašeg zdravlja. Zada Pharmaceuticals. Dobroveče. U Tuzli je održana konferencija Nasilje i zlostavljanje putem informacijono-komunikacijskih tehnologija, dobno prikladni nastavni plan i program za osnovne i srednje škole u Tuzlanskom kantonu. 2 godine trajale su pripreme i istraživanje za danas prezentirane rezultate i planove vlasti i nevladinog sektora u projektu Spojeni i sigurni. Projektom bi se dugoročno trebala zaštititi djeca školskog uzrasta od nasilja i drugih zloupotreba interneta. U ovom obimnom poslu su zajedno Pedagoški zavod Tuzlanskog kantona i organizacija Save the Children, a sve prate 2 kantonalna ministarstva. Ministarstvo obrazovanja, nauke, kulture i sporta i Ministarstvo unutrašnjih poslova. U protekla 3 mjeseca u 7 osnovnih i 3 srednje škole isproban je zamišljeni novi sistem edukacije učenika o tome kako prepoznati opasnosti sa kojima se mogu suočiti na internetu i kako se zaštititi. Cilj pilot projekta je da se u dogledno vrijeme ova tema uvede u niže razrede škole, s obzirom na to da u Tuzlanskom kantonu o njoj govore tek na časovima informatike, počevši od 6. razreda. Podršku smo dali u razvijanju ovog kurikuluma, u obučavanju jedne grupe trenera koji su nakon toga radili u svim školama u Tuzlanskom kantonu, da se pripreme nastavnice su u stanju da ovaj sadržaj prezentiraju u učionicama. Obuka za nastavnike bit će kontinuirana, a na obrazovnim vlastima je da izmijene planove i programe, kazano je na konferenciji na kojoj je prezentiran projekat danas u Tuzli. Ova konferencija u stvari ima zadatak da senzibilira javnost na ovaj problem, a da Ministarstvo obrazovanja koordinira aktivnosti vezano za nastavne planove i programe koje radi Pedagoški zavod. Ali moramo djecu usmjeriti ka tome da znaju što treba koristiti interneta. Zbog toga je ovaj projekat cilj s tim da se uvedu dijelovi nastavnih planova i programa koji bi govorili o sigurnosti na internetu i na taj način bi pokušali našu djecu educirati u najranijoj dobi. Dakle, kako da pristupi internet i koje su to korisne informacije koje mogu dobiti s interneta. U realizaciju projekta Spojeni i sigurni aktivno je uključeno i kantonalno ministarstvo unutrašnjih poslova kako bi policija, važan faktor u redoslijedu preveniranja i kažnjavanja zloupotrebe globalne računarske mreže, bila jednako spremna kao i nastavnici, a na usluzi djeci i roditeljima. Nepoznata tema prije svega za naše i roditelje i djecu, a radi se o jednoj ozbiljnoj stvari na kojoj svakako Ministarstvo unutrašnjih poslova jako puno radi na edukaciji po školom i ostalo. A ono što svi zajedno moramo u narednom periodu učiniti da ne educiramo samo djecu nego i roditelje, s obzirom da posljedice koje mogu proizvesti ja bih rekao na upravljanju ti informacijsko-komunikacijskih tehnologija mogu biti u konačnici veoma opasne. Kako je internet globalan, tako je i problem njegove zloupotrebe na štetu najmlađih jednako izražen kod nas kao i bilo gdje u svijetu. Broj krivičnih djela ove vrste raste, pokazatelji su istraživanja prezentiranog danas, ali na sreću, za razliku od susjednih zemalja, kod nas nije do sad bilo teških slučajeva sa smrtnim ishodom. U Srebreniku je obilježen dan općine. Općinsko priznanje dobio i premijer Tuzlanskog kantona Begu Gutić, koji je s delegacijom vlade Tuzlanskog kantona obišao i uspješne privredne kolektive s ovog područja. U povodu dana općine održana je svečana sjednica općinskog vijeća u Srebreniku.
U povodu 21. juna, dana općine Srebrenik, na svečanoj sjednici općinskog vijeća evocirane su uspomene na ovaj dan i oslobođenje općine Srebrenik u posljednjem odrombeno-oslobodilačkom ratu. 21. juni, dan kada je općina Srebrenik postala jedna od rijetkih slobodnih općina na području Bosne i Hercegovine, kada je uspjela sačuvati svoje građane od svega onoga što je u tom periodu podesilo građane i državu Bosnu i Hercegovinu. I evo mi da na današnji dan uz ovu svečanu sjednicu općinskog vijeća gdje dodjeljujemo određene nagrade, tako reći stimulativne mjere određenim građanima koji su u proteklom periodu doprinijeli jednom bržem i boljem razvoju grada Srebrenika i općine kompletne Srebrenik. U referatu koji je ovom prilikom podnio načelnik općine Srebrenik Nihad Omerović istaknuto je da je Srebrenik oduvijek bio žila kucavica interkulturalnog identiteta, te bi kao takav trebao poslužiti kao primjer zajedničkog života cijeloj Bosni i Hercegovini. Građanima Srebrenika dan općine je čestitao i premijer Tuzlanskog kantona Begu Gutić, koji je na današnjoj svečanosti dobio plaketu općine Srebrenik. Svečanoj sjednici prisustvovali su i ministri u vladi Tuzlanskog kantona. Ovo je prilika da vlada Tuzlanskog kantona sa predstavnicima lokalne zajednice, u ovom slučaju općine Srebrenik, razmijeni otprilike neke dobre neke iskustva u cilju unapređenja saradnje u nekom budućem radu. Također da podsjetamo i one neke aktivnosti koje se odvijaju protekle godine i da napravimo jednu, da kažem, ovaj rekapitulaciju tih nekih aktivnosti koje smo imali protekle godine dana, a bilo je naravno dobrih projekata i aktivnosti kad je pitanje lokalna zajednica, znači općina Srebrenik. U okviru obilježavanja dana općine, delegacije vlade Tuzlanskog kantona i općine Srebrenik obišle su firme Kopex Rajlić i Aksemont, uspješne privredne subjekte. Želio smo da damo podršku menadžmentu tih firmi i svakako da čujemo koji su to problemi s kojima se susreću te firme i da organizujemo jedan sastanak evo u nekom narednom periodu kako bismo pokušali neke od tih problema da riješimo, a ono što nije u nadležnosti vlade Tuzlanskog kantona mi ćemo delegirati višim nivoima vlasti kao evo pokušaj da i vlada kantona da se uključi rješavanje tih problema koji nisu u nadležnosti vlade Tuzlanskog kantona, a opterećuju znači svakako rad privrednih subjekata. Naravno da smo zadovoljni i čuli smo iz prve ruke da te firme svakako razmišljaju da unaprijede procese proizvodnje i da unaprijede znači povećaju obim zaposlenosti i da povećaju znači na neki način evo i svoje učešće u tržišnom segmentu u kojima su one pozicionirane. Sjednici i obilasku uspješnih firmi prethodilo je polaganje cvijeća na spomen obilježju šehidima i poginulim borcima na trgu Alije Izetbegovića, kao i borcima Narodno-oslobodilačkog rata. U Živinicama je danas razgovarano o realizaciji ugovora kojeg je općina potpisala s Uredom za provedbu projekata u okviru Federalnog ministarstva poljoprivrede. Riječ je o glavnom projektu za navodnjavanje poljoprivrednih površina. Koristit će se voda iz rijeke Krivače. Obuhvatit će između 300 i 400 posjeda na prostoru mjesnih zajednica Svoja, Zelenika i Gornja Lukavica s ukupnom površinom od 400 hektara. Projekat finansira Svjetska banka, a vrijednost je procijenjena na 1 000 000 konvertibilnih mara. Unazad 15 godina poljoprivredni proizvođači u općini Živinica imaju probleme sa sušom i poplavama. Projektom navodnjavanja ovi problemi će biti riješeni, a prinosi će donijeti veću dobit poljoprivrednicima i mogućnost stvaranja novih radnih mjesta, kaže načelnik općine Živinice. Ovaj projekat zvanično je počeo danas. Projektni tim koji je došao je upravo izašao na teren i mi smo danas s njima dogovorili određene ulazne inpute koje treba dati općina Živinice. Mi smo ih pripremili u digitalnoj formi, za 7 dana ćemo dostaviti. Imovinsko-pravne odnose je dužna riješiti općina Živinice i mi smo preko programa, dakle Svjetske banke, jer smo kvalitetno uradili program i ovaj master program za poljoprivredu koji smo uradili u općini Živinice, dobili smo projekat preko Svjetske banke. Projekat je vrijedan oko 1 000 000 konvertibilnih maraka. Njima je predviđeno navodnjavanje poljoprivrednih parcela u Svojatu, Zeleniki i Gornjoj Lukavici. Mi smo prošle nedjelje potpisali ugovor sa konzorcijem Hidrakon iz Sarajeva, Hidroing iz Osijeka za utvrđivanje poslova izrade detaljnog dizajna projekta i nadzora nakon što se završi znači dizajn. Očekujemo da će sam dizajn projekta biti urađen u naredni 4-5 mjeseci i nakon toga ćemo znači početi proceduru izbora odgovarajućih kompanija koje će raditi same fizičke investicije.
Nakon završetka idejnog projekta uslijedit će javna rasprava na kojoj će svi poljoprivredni proizvođači čije su parcele obuhvaćene projektom učestvovati u kreiranju dugoročnog projekta koji će biti najbolji poticaj za poljoprivrednike. U nastavku dnevnika. Dijalizirani i transplantirani pacijenti u federaciji još jednom zatražili donošenje izmjena zakona o transplantaciji organa. Prigodnim vjerskim programima u džamijama širom muftijstva Tuzlanskog večeras će biti obilježena noć Lejletul Kadr. Udruženje Akustikum obilježilo u Tuzli svjetski dan muzike. Sutra, drugog dana ljeta, promjenjivo vrijeme. Članovi nekoliko udruženja oboljelih iz federacije danas su se okupili na mirnim protestima pred zgradom federalnog parlamenta u Sarajevu. Od predstavnika vlasti traže prvenstveno usvajanje izmjena i dopuna zakona o transplantaciji organa i tkiva u svrhu liječenja, te bolji tretman pacijenata na dijalizi koji su primorani da se liječe dotrajalim i neispravnim aparatima. Današnjim protestima su se pridružili članovi udruženja dijaliziranih i transplantiranih iz Tuzlanskog kantona. Na mirnom protestu koji je iniciralo Udruženje dijaliziranih i transplantiranih bolesnika Federacije Bosne i Hercegovine, okupilo se oko 200 osoba. Hasib Ibrahimović iz Gračanice na dijalizi je već 10. godinu. Kaže, stanje u dijaliznim centrima u našoj zemlji je zaista neuslovno i ne može pacijentima pružiti odgovarajući tretman. Jedan aparat po zakonu, kako tako kaže, 5 godina ili 15 hiljada radnih sati, naše aparacije po 12 godina, 45.000 radnih sati, to je isto kao kad bi pio lijek, a vijek trajanja potrošen. Znači da mora se nešto mijenjati. Potpredsjednica Udruženja dijaliziranih i transplantiranih bolesnika Tuzlanskog kantona Eldina Softić istakla je kako je poražavajuće da pacijenti zbog inferiornosti parlamentaraca čekaju više od 3 godine na usvajanje izmjena i dopuna zakona o transplantaciji organa. 2800 građana u federaciji trenutno je na dijalizi. Zaslužili su adekvatan tretman liječenja, složio se predsjednik Udruženja dijaliziranih i transplantiranih bolesnika Federacije Bosne i Hercegovine. Već 3-4 godine od kako se govori o tom zakonu, kako se prebacuje iz jednog doma u drugi dom, kako se usvaja u formi nacrta, čitaj, kupujemo vrijeme. Kako u stvari smo imali javnu raspravu 8.5. ovdje gdje je od 97 ili 8 zastupnika došlo njih 7. Tako da smo to je izazvalo kod nas revolt na tu inferiornost parlamentaraca. Usvajanjem zakona o transplantaciji organa osigurao bi se takozvani pretpostavljeni pristanak. Time bi se povećao broj transplantacija u Bosni i Hercegovini, a na godišnjem nivou po postojećem zakonu realizuje ih se tek 20. Ukoliko izmjene zakona ne budu usvojene u razumnom roku, bubrežni bolesnici u Federaciji Bosne i Hercegovine najavljuju da su spremni isključiti se sa dijalize i riskirati živote kako bi natjerali institucije da rade svoj posao. Vatrogasci u Federaciji spremni su na proteste ukoliko federalna vlada ostane pri stavu da neće odustati od ukidanja naknada. Podsjećamo, vlada Federacije izmjene zakona zaštite od požara i vatrogastva koje vatrogascima ukidaju dodatak na posebne uslove rada u visini od 30% uputila u parlamentarnu proceduru. Vatrogasci negoduju zbog te odluke i poručuju da na te uvjete neće pristati. Vatrogasci spornim smatraju brisanje člana 114 kojim je precizirano da dobijaju dodatak na posebne uslove rada u visini od 30%. Kažu kako to znači ukidanje uvjeta na opasnost, što je usko povezano sa beneficijom za radni staž. Kažu također kako ovu naknadu imaju vatrogasci u cijelom svijetu, ali neko smatra da je naš posao jednostavan i da ne trebamo imati takve dodatke, kaže Asmir Buljubašić, komandir profesionalne vatrogasne brigade Tuzla. Smatra da ukoliko se dodaci za posebne uvjete rada zaista ukinu, ukidaju se i vatrogasci. Na to nikada nećemo pristati, a i protesti vatrogasaca u Federaciji BiH nisu isključeni, dodaje Buljubašić. To bi bio apsurd. Znači samo u Federaciji, odnosno u državi BiH da se bude ukinuti, znači nadoknade. To je. Imamo zakon zaštite radu koji veže, pa državni službenik, namještenike, uslovi za rad i sve. I samo se znači ovdje ide direktno vatrogasce, što je malo ovako čudno. I ne znam, mi se idemo pre nešto Evropskoj uniji, a izgleda se vraćamo se, ne znam nija gdje u koje doga. Vatrogasci na području cijele federacije su se animirali zbog ukidanja ovoga prava. Ogorčeni su na predstavnike u Federalnoj upravi civilne zaštite. Koja treba da stoji ispred nas, a ona nas direktno ruši. Već sam imao, već imam
vijesti da je direktor federalne uprave koji je taj izašao javno tako da kaže da se ukida taj član, već se oglašava jučer da on već nije bio upoznatim članom, znači da direktora federalne uprave imamo koji je izašao, koji je rekao da se briše član, a uopšte ga nije ni pročitao. Buljubašić dodaje da su svi vatrogasci jedinstveni u vezi sa svojim stavovima. Kaže kako se ipak nadaju da će vlada federacije imati sluha za njihove zahtjeve i odustati od ukidanja naknada na koje vatrogasci imaju pravo zbog težine posla kojeg obavljaju i ogromne odgovornosti za ljudske živote. Centar za djecu sa višestrukim smetnjama Vrati mi osmih i Živinica, osnovan 2008. postao je pretjesan i neuslovan za svoja 124 korisnika. U ovom centru nadaju se izgradnji centra za trajni smještaj korisnika, ali to iziskuje 1,5 milijuna konvertibilnih maraka. Prvi korak u tom pravcu napravila je Tuzlanska pivara, koja je obezbijedila ukupan iznos za priključenje na vodovod i kanalizaciju budućeg centra. Kako vratiti osmeh djeci sa višestrukim smetnjama u razvoju koje je samo oko istoimenog živiničkog centra okupljeno 124. Centar za djecu sa višestrukim smetnjama Vrati mi osmeh od svog osnivanja 2008. pati od nedostatka prostora. Prvobitne prostorije dječjeg obdaništa u Živinicama bile su pretjesne, pa se centar 2010. preselio u montažni vojni objekat koji se pokazao kao neuslovan. Sada u ovom centru priželjkuju izgradnju novog objekta koji bi u početku služio kao dnevni centar za korisnike. Mi planiramo da to bude trajni smještaj i ovaj objekat je košta 1,5 milijuna maraka. Ali svakako mi smo sad sretni što je došao i trenutak da se konačno uradi priključak za kanalizacionu vodovodnu mrežu i za struju. I ja bi ovom prilikom da se zahvalim donatoru, direktoru Salih, gospodinu Salihović Fahrudinu, što je cjelokupan iznos uplaćen za priključak za vodovodnu kanalizacionu mrežu. Prvu donaciju za novi centar dala je Tuzlanska pivara kao društveno odgovorno preduzeće koje prema riječima njenog direktora nastoji pomoći što većem broju ljudi u svetom mjestu. Ramazanu. Tako su donirali kompletan iznos za priključenje budućeg centra na vodovodnu i kanalizacionu mrežu. Želimo da pošaljemo poruku prema svim dobrim ljudima da postaknemo, da pomognu ovoj instituciji kako bi sagradili svoju kuću, jer zaista u ovom svom ambijentu kome rade je zaista bezuslovno i mi smo prepoznali ovu vrstu projekta i podržali. U centru doznajemo da je pivarina donacija od blizu 3800 maraka od neprocjenjivog značaja, a da će se općina Živinice pobrinuti da sa 7000 maraka pomogne priključak na elektromrežu, za što nedostaje još 3000 konvertibilnih maraka. Pomakom u radovima na novom centru zadovoljna je i majka 200% hendikepirana sina. Toliko mi znači ovaj centar, jer ja starim, djeca stare, nemam posle moje smrti gdje će mi. U znak zahvalnosti korisnika centra i njihovih roditelja, direktoru pivare Tuzla kao i samom kolektivu pivara dodijeljene su zahvalnice, a na prigodnoj preskonferenciji je istaknuto da pivara neće stati na ovome, već nastavlja opravdavati epitet društveno odgovornog preduzeća. Centralnu svečanost povodom Lejletul Kadra 27. noći mjeseca Ramazana večeras će poslije teravih namaza organizovati Medžlis Islamske zajednice Tuzla u džamiji Kralj Abdullah. Muftija Tuzlanski Vahid Efendija Fazlović tom prilikom će održati prigodan vaz, a nakon svečanosti klanjaće noćni namaz. Lejletul Kadr je za muslimane najodabranija noć u godini, jer je u njoj počela objava Kur'ana, posljednje Božje objave i upute čovječanstvu. Muslimani večeras obilježavaju Lejletul Kadr, noć vrijedniju od 1000 mjeseci. Lejletul Kadr je za muslimane najodabranija noć u godini. U ovoj noći, vjeruje se, počela je objava Kur'ana, posljednje Božije objave i upute čovječanstvu. To je noć u kojoj muslimani vjeruju da se određuje sudbina i da se u njoj može zaslužiti oprost od grijeha. U kuranskoj suri El Kadr, koja je posvećena upravo ovoj noći, za ovu noć se kaže da je vrijednija od 1000 mjeseci. Allah Dželešanuhu namjerno nije otkrio ljudima kada je tačno noć Kadr. Razlog tome jeste da se ljudi ne bi opustili i samo u njoj ibadet činili, a u ostalim noćima zaboravili na ibadet. Veliki broj učenjaka smatrao je da je Lejletul Kadr 27. noć Ramazana. Mnogi ljudi smatraju da će sigurno osvanuti oproštenih grijeha ako tu noć provedu u ibadetu i da u drugim noćima ne treba ibadetiti. Hadisi Allahovog poslanika jasno ukazuju
ukazuju na to da je Lejletul Kadr u zadnjoj trećini mjeseca Ramazana. Kazao je Allahov poslanik, tražite Lejletul Kadr u zadnjoj trećini mjeseca Ramazana. U svim džamijama islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, u domovini i dijaspori, kako je najavljeno, ova noć će biti obilježena posebnim molitvama i programima. Širom svijeta 21. juni se obilježava kao svjetski dan muzike. Tim povodom i u Tuzli je upriličeno nekoliko koncerata s ciljem promocije muzičkog stvaralaštva. Srednja muzička škola organizuje gala koncerte, večeri baroka, a pomalo neobičnim muzičkim performansom danas su se predstavili mladi tuzlanski muzičari. Mladi tuzlanski muzičari izvođenjem tradicionalnih i klasičnih dijela obilježili su 21. juni Svjetski dan muzike. Defileom kroz grade Tuzlu predstavili su se nizom uličnih koncerata. U 10 sati je bilo, krenuli smo isto iz parka i došli smo do Sunog trga. Na par mjesta smo tako stojali i svirali po par pjesmica. Onda je u 11 na Trgu Slobode bio koncert klasične gitare. Tu su isto dva momka koji su isto članovi našeg udruženja i orkestra svirali i evo sada smo mi svirali kanon u D-duru, pa Helbelov, pa zatim Miris žene, Habaneru, Čajkov, eto tako. Praznik muzike se obilježava u više od 120 država i više od 700 gradova svijeta, a promocija muzike i poticanje na muzičko stvaralaštvo cilj je obilježavanja Svjetskog dana muzike. Na taj način i mladi tuzlanski muzičari uz dobru volju, veselu atmosferu u svom gradu promovisali su umjetnost muziciranja. U povodu Svjetskog dana muzike Srednja muzička škola organizuje tri gala koncerta Večeri baroka u čast profesora Čestmira Mirka Dušeka. Prvi gala koncert održava se večeras u Bosansko-kulturnom centru Tuzla. Uz profesore Srednje muzičke škole kao gosti nastupit će Leskovački kamerni orkestar Amoroso. Druge i treće Večeri baroka u galeriji portreta predstavit će se eminentni violinisti iz Srbije Jovan Bogosavljević i Marija Rajković. Uz orkestar Amoroso svoj nastup će imati i bosansko-hercegovački gitarista San. Toliko u dnevniku, slijede aktualnosti sa sportskih terena i vremenski bilten. Hvala vam za pažnju, ugodno večer. Biram uvijek samo najbolje. Ekskluzivni proizvod Selton Gel i micelarna voda posjeduju visok standard kvalitete i brzo daju vidljive rezultate. Za pozitivan učinak proizvoda zaslužan je dodatak puževe sluzi. U najkraćem roku uz Selton Gel i Selton micelarnu vodu riješite se bora, akne, strija, ožiljaka i staračkih pjega. Potražite u svim apotekama. Sutra će se u Vogošću održati Ž premijer Lige Bosne i Hercegovine, a iz Saveza su obavijestili Tuzlake telefonskim pozivom da njihova delegacija nije obavezna prisustvovati žebanju. Tako će umjesto Slobode, navodno na papiriću, biti upisano slovo X. Tuzlaci su najavili žalbu, a rok za to je 8 dana. Sloboda najavljuje i pravnu borbu, a spremni su ići i na Međunarodni sportski sud u Lozani. Podsjetimo, Komisija za licenciranje Nogometnog fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine je u prvom roku odbila Slobodi izdati licencu, da bi na drugostepenoj komisiji crveno-crni dobili tu licencu uz određene uslove. Licencu za učešće u narednoj sezoni dobio je banjalučki borac. Naša kuća je kontaktirala fudbalski klub Slobodu, u kojoj su nam rekli da nisu dobili nikakvo zvanično obavještenje o nedobijanju licence iz Fudbalskog nogometnog saveza Bosne i Hercegovine i da će predstavnici crveno-crnih sutra ipak prisustvovati izvlačenju parova za sezonu 2017-2018. Selektor juniorske košarkaške reprezentacije Bosne i Hercegovine Boris Đidić prije dva dana je objavio širi spisak igrača za predstojeće evropsko prvenstvo.
Naši juniori će učestvovati ponovo na Europskom prvenstvu koje se igra od 29. jula do 6. augusta u Slovačkoj. Đidić je objavio širi spisak u kojem se nalaze 24 košarkaša, a mnogo prašine diglo su u BH javnosti što na spisku nije bilo našeg najboljeg mladog igrača Džanana Muse. Međutim, iza toga stoji jako dobar razlog. Naime, Musa neće moći pomoći svojim vršnjacima u Slovačkom evropskom prvenstvu jer selektor naše seniorske selekcije Duško Vujošević računa na usluge ovog 18-godišnjeg košarkaša. Naša seniorska selekcija okuplja se 2. jula i pripremat će se za predkvalifikacije koje se igraju mjesec dana kasnije. Samo najbolje za vašu kožu Selton gel i Selton micelarna voda. Potražite u svim apotekama. Svaki dan krećemo na put da vaše pošiljke sigurno stignu onima koje volite ili onima s kojima poslujete. Primamo i isporučujemo brzo između Drink i Donk. BH Posta Express. Nama se vjeruje. BH Pošta. Vremensku prognozu donosi vam Grgaprom Živinice. Danas u Bosni i Hercegovini pretežno sunčano vrijeme. Ujutro po kotlinama u centralnim istočnim područjima lokalno sa niskom naoblakom ili maglom. Tokom dana će preovladavati sunčano uz malu do umjerenu naoblaku. Poslije podne i u večernjim satima lokalni pljuskovi i grmljavina mogući su u krajini, zapadnim i centralnim područjima Bosne i sjevernim i istočnim dijelovima Hercegovine. Najniža jutarnja temperatura zraka između 11 i 16, na jugu od 16 do 21 stepen Celzijusa, a najviša dnevna temperatura zraka između 29 i 35 stepeni Celzijusa. Nevjerovatna akcija u Grgaprom Živjenice. Sjedeće garniture, razni modeli, boje i dezeni. Od 420 do 750 konvertibilnih maraka. Spavaće sobe, francuski ležaj i klizni ormari po sniženim cijenama od 40%. Prosjedi i kauči po cijenama već od 130 konvertibilnih maraka. Nevjerovatno, ali stvarno. Namještaj Grgaprom Živjenice. Meteorološke prilike su relativno nepovoljne, izraženije na sjeveru zemlje. Sa odmicanjem dana će biti toplije, a pojačan osjet sparine u poslijepodnevnim satima kod osjetljivih osoba mogao bi izazvati reakcije u vidu glavobolje i malaksalosti, stoga ne treba pretjerivati sa aktivnostima. Manjak svježine tokom noći također će uzrokovati probleme sa snom. Savjetujemo vam da se pridržavate uputa ljekara. Povoljni uslovi za vožnju karakterišu odvijanje saobraćaja u Bosni i Hercegovini. U jutarnjim satima pojačana je frekvencija vozila u gradskim centrima, dok se na ostalim dionicama saobraća umjerenim intenzitetom. Na području Goražda i Foče vidljivost je mjestimično smanjena zbog magle. Uz povoljne vremenske prilike povećan je broj biciklista i motociklista u saobraćaju, pa vozače pozivamo na oprezniju vožnju. Na dionicama gdje se izvode sanacioni radovi, saobraćaj se sporije uz obavezno poštivanje privremeno postavljene signalizacije. Na graničnim prelazima zadržavanja nisu duža od 30 minuta.